Paolo Jepapić, protekla je sekunda i po prilike, 17 do greja. Razlike za 2 sata je prekršaj Filipovića. Kutlašić ide na liniju slobodnih bacanja, Kutlašić 13 poena do sada. Ukoliko Kutlašić realizuje oba slobodna bacanja, Zlatibor je sve bliži novoj pobedi, 6. u sezoni. Prvo nije realizovao. Hoće li drugo? Ne. Preletala je runda. Da vidimo koliko. Prekršaj. Prekršaj Kutlašića, slobodna bacanja. Ide. Sekundi pre kraja. Na liniju slobodnih bacanja ide Papić. Na parketu je Miloš Franš. Thank you.